Za mene Evropska unija počinje u našoj regiji, Dubrovačko-neretvanskoj županiji, svakom njenom gradu i općini. Mi smo u prvim godinama članstva u Evropskoj uniji uz pomoć kohezijske politike ostvarili već brojne projekte. Najvažniji od njih su Pelješki most i rekonstrukcija zračne luke Dubrovnik. Očekujemo u budućnosti još više takovih projekata. Zato nam treba Evropska unija sa snažnom kohezijskom politikom. Takovu Evropsku uniju može najbolje voditi Evropska pučka stranka. Stoga smo za to da predsjednik Evropske komisije u narednom razdoblju bude Manfred Weber.